Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović boravio je sinoć na svečanoj akademiji manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2022, obraćajući se prisutnim na platou vanjskog amfiteatra Memorijalnog centra Kovači u Sarajevu, Džaferović je kazao da dubinom tragedije koja nam se dogodila možemo izmjeriti našu obavezu prema budućim naraštajima s ciljem da se mir sačuva i zlo više nikad ne ponovi. Džaferović je poručio kako su odlučnost i hrabrost bili ključni u ponašanju boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine. Moramo imati ispravan cilj, a imamo ispravan cilj. Cilj je borba za cjelovitu i demokratsku Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih naroda i građana. To je u interesu svih nas koji živimo u Bosni i Hercegovini. Moramo biti hrabri, moramo biti odvažni i moramo biti ustrajni i uporni u realizaciji tog cilja. Na taj način ćemo odgovoriti i onim snagama koje danas političkim sredstvima pokušavaju da atakuju na Bosnu i Hercegovinu. Nikada u svojim namjerama neće uspjeti, nisu uspjeli ni onda kada je Bosna i Hercegovina bila u mnogo težoj poziciji od 1992. do 1995. godine. Poručuje kako je Bosna i Hercegovina danas mnogo jača, snažnija i otpornija nego što je to bila tokom agresije na našu zemlju. Svi treba da gradimo jednu normalnu, funkcionalnu državu, državu u kojoj će se obavljati reforme, u kojoj će mladi ljudi ostajati, zasnivati porodice, živjeti svoje živote i državu koja će ići svojim evropskim i NATO putem. Džaferović je ocijenio da niko više ne želi otvaranje novih rana u Bosni i Hercegovini, da se svi značajni međunarodni faktori odlučno suprotstavljaju takvoj politici.